اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين، نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وسراجا منيرا لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين، صلى الله تعالى عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الكرام الهداة المهتدين وسلم تسليما كثيرا. قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم، بسم الله الرحمن الرحيم: ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عذبا بغير علم. صدق الله العظيم. دراغا رجو اتسيني جماعته u dijelu hutbe koja je poslata svim džematima na prostoru Bosne i Hercegovine od strane uleme doktora Mustafe Efendije Cijelića, a u povodu svih ovih dešavanja i zlobe koja se čini po svijetu u pogledu Muhammeda alejhiselatu vesselam, vjerujem da ste svi upoznati da se ponovo vrijeđa, pljuje i na najružniji način spominje Muhammed alejhiselatu vesselam u tom zapadnom, famoznom, demokratičnom društvu koje sije pravdu i ljudskost pod dunjalukom, pod navodnicima. Tim povodom i povodom reakcija muslimana u islamskom svijetu, Rijaset šalje jedan proglas koji je u kratkoj verziji, odnosno sažetoj verziji, otprilike glasi ovako: povodom 21. septembra 2012. godine, koji je proglašen za Međunarodni dan mira, pod naslovom Održivi mir za održivu budućnost, pokušavamo da pokažemo da riječ islam i musliman nosi u sebi poruku mira i sigurnosti u svijetu. Vrijedi primijetiti da za razliku od judaizma, kršćanstva i budizma, ime islama nije izvedeno iz imena neke osobe, već iz jednog apstraktnog pojma, a to je pojam mira. Zato je islam vjera mira, a musliman je miroljubiv čovjek. Međutim, činjenica da se islam prikazuje kao religija nasilja, a musliman posmatra kao čovjek terora i terorizma, ne bi trebala zbuniti iskrene muslimane da vjeruju u mir i rade za mir u svijetu. Nije ovo, braćo, prvi put u historiji da se jedna religija krivo tumači uslijed predrasuda onih koji su se zaglibili u mržnji prema drugome. Nije prvi put u historiji da se pojam jedne vjere neprestano nastoji okrenuti suprotan smjer. A nije prvi put u historiji ni to da žrtve predrasuda moraju shvatiti da pogrešna shvaćanja onima neće otići sama od sebe. Oni moraju ustati i govoriti o svojim pravim pojmovima života, svoje vjere, kulture i mira u svijetu. Ali ne samo da moraju govoriti, nego i djelovati na uvjerljiv način, tako da ono što govore, vjeruju, propovijedaju i podučavaju bude sadržano u njihovom načinu života. Lični primjer je jači od hiljadu riječi praznog propovijedanja. Šta više, kao muslimani moramo priznati da se među nama nađe neodgovornih osoba koje svojim postupcima znaju napraviti medvjeđu uslugu islamu i muslimanima na način da to niko ne razumije niti prihvaća. Oni šire krive predodžbe o islamu i muslimanima, tako da će budući narašta i muslimanska djeca imati puno posla da ih ukloni. Pretrpljena nepravda ne opravdava narušenje nepravde. Uzvišeni Allah uči muslimanima da promiču mir i postupaju pravedno, čak i prema neprijatelju, da bi mu promijenili srce i od njega napravili prijatelja. Kada uzvišeni Allah kaže: dobro i zlo nisu isto, zlo dobri uzvrati, pa će ti dušmanin tvoj odjednom prisni prijatelj postati. وَلَا تَسْتَبِ الْحَسَنَةُ وَلَا سَيِّئَةُ اِتْبَعْ بِلَّ لِهِ اَحْسَنُ فَاِدَ لَّذِي بَيْنَكَ
prijevodu kaže ovako: nemoj ti vrijeđati i psovati ono što je nečija tuđa svetinja. Pazite. Ono što je tuđa svetinja i ne skrnava. Da ne bi oni još više psovali ono što je tvoja svetinja. Jer jadnici ne znaju. Ne znaju jadnici. Subhanallah, braću. Ovo je dokaz odgoja muslimana. Ovo je zlatno pravilo muslimanskog edeba, njegovog ponašanja. Ne psuj tuđu svetinju i ne diraj u nju, i ne samo u svetinju, nego u drugog čovjeka, u onoga ko ne misli kao ti, ko ne živi kao ti, ko ne pripada onome kome pripadaš ti. Ne diraj u jer je Allah u konačnici rekao letnu dinu koji meni je baba vaša, a meni moja vjera. I subhanallah, ovaj ajet pokazuje na čemu su muslimani u svojom računaju. Znači, šta je naš odgoj u pogledu tuđi i drugu i tuđe svijetu? Imate dva roditelja. A svako, braćo moja draga, pokazuje ono što je u njegovom srcu i ono na čemu je odgojen. On tako živi. Imate dva roditelja, babu i majku na jednoj strani i drugog babu i majku na drugoj strani. Babu i majku koji nisu odgojili svoje dijete. Dijete koje ne zna šta znači psovat, koje ne zna šta znači ukrast, koje ne zna šta znači otet, koje ne zna šta znači udarit. Odgojeno na tome. Gledalo od babe, gledalo od majke i ono živi tako na ulici. Ne zna šta znači slagat i iznevjerit. Dijete živi ono na čemu je odgojeno. I ponaša se prema drugima tako. I s druge strane imate dijete kojeg je babo čitav život savjetovao. Pa nemoj krast, nemoj lagat, nemoj psovat, nemoj uvrijedit, nemoj udar, nemoj otet. To je nebo i zemlja razlika. I to se iz aviona vraćamo da ga nije primjer. Što bi naš narod kazao. E ovaj ajet pokazuje, braću moja draga, i očito je da muslimani tuđe svijetu ne diraju. Kao što je podučeno ono dijete fino od svog babi i od majke, fino, lijepo, čestito, dobro. I sve ovo što se događa vezano za vrijeđanje Muhammeda alejhiselam i naše svijetinje, simbola islama, samo govori o neodgoju onih tamo drugih. Braćo moja draga, ovo ne govori uopšte o Muhammedu alejhiselam. O njemu ne treba da se priča uopšte. Njegov spomen i njegovu veličinu je Allah sačuvao. Koliko je nas ovdje prisutni danas? Svi ćemo proučiti Allahu nesalde ala Muhammed vala, ali Muhammed! Allahu neka je mir i blagoslovne Muhammed ali će vas islam. 5 puta klanjam danas i toliko puta učiš salavat i salam na Muhammed ali će vas islam. Koliko muslimana danas klanja i uči salavat na Muhammed ali će vas islam. Reste braća Allahu nesalde ala Muhammed vala Muhammed. Šta je Muhammed ali će vas? Pogledajte kako je Allah uzdigao Muhammed a.s. Pa nema tog filma čiji nema tog kretena koji može njegov ubiti skrnali. Jel Muhammed a.s. bio terorista? Jel Muhammed a.s. bio pedofil? Jel Muhammed a.s. bio lopov? Jel bio diktator? Jel bio uzurpator? Jel bio sileđija? Pa kako može toliko ljudi na svijetu 14 stoljeća poslije toga da ga lovi ako je bio to što je bio? Ko danas voli Mubaraka u Egiptu? Niko! Ovo pešara da je se da ostavila njegova rođena sestra je. Zato što je takav kakav jest. Pa ako je Muhammed alejhiselam bio takav, kako da ga mi toliko volimo? Ubijeđen sam Allahom sad da bi neko došao i kazao. Evo sad će na vrata ući Muhammed alejhiselam. Bi volio više vidjeti svog mrtvog babu i Muhammed a.s. ubijeđen sam da sva naša srca ovdje, koliko god, da smo neko bolji i neko slabiji vjerni, da bi neko volio vidjeti Muhammed a.s. Jel' tačno? Jesi. Subhanallah. Kako mogu ljudska srca toliko voditi Muhammed a.s. ako je on bio takav diktator, takav tiran, takav sileđija?
I to 1400 godina posle njega. Pogledajte, braćo, Allah je Muhammed alejhiselam sačuvao od toga. Od tih pljuvotina, od niskosti. I ne možemo niko nanijeti štetu. Čak šta više, oni koji ga vrijeđaju, vjerujte, braćo, Allaha mi, posmatrajte malo da su doživjeli najveća poniženja na ovom svijetu. Pogledajte u Govandi, onaj tamo što je psovo u Muhammedu alejhiselam. Allah ga kaznio, tamo će mu i najteži. Slomi se čovjek da dobije vlast. Evo ga izgubio, niđe ga na mapini. Možda će ih zatvora da mu se glavi. Allah ponizi, subhanallah. I zato, braćo, ovo je pokazatelj samo na čemu su oni odgojeni. Zato smo citirali na ajet i odgaja muslimane. Ne vrijeđaj ti tuđi, ne ptuj tuđi. Pogotovo tuđu svjetinju. Ne diraj, poni se toga. To je naš odgoj. I mi samo možemo kazati, pa to je ono što vi u svojim srcima imate. To je ono kako su vas vaši odgojili govan. Jer očito je da se zna ko na koga psuje. Kaže Isa, ali im se rad da sam vodao sa svojim učenicima negdje po ulici, po čaši, pa naišli na ljudi, kaže, pošto ga vrijeđa, soba, ovako, onako. Kaže Isa, ali sam šuti. I dođeš ali njegovi ahlavi, kaže, od glavu poslaniče, po to je ono da tu idemo malo prodrma tamo da je sa šeketamo, da imamo riješimo tu ovako. Ne, kaže. Isviru, strpite se, jer se svako gađa iz svog srca ono što ima u svom srcu. Ne može, braćo moja, draga, čovjek koji nije odgojen, nije poučen onome što valja. On ne može živjeti kako treba, on može jedan dan držati, ali ne može. Svako pokazuje i svako radi shodno onome što je u njegovom srcu, njegovoj duši i na čemu je odgojen. A rekli smo, braćo, šta nas uči, čemu nas odgaja Islam, na čemu nas odgaja Islam. I nemojmo potpast u uticaj da mi vrijeđamo tuđe svijete. Nema potrebe za ti. Vakul džala da hrvom zahat tak batil, istina je jasna, braćo, od neistine, ko što se razlikuje nebesa i zemlja. Kad pogledaš dolje crno, kad pogledaš dolje plavo. Toliko je istina jasna, koga će da gleda istina. Subhanallah. I zato pogledajte, braćo, pogledajte šta je Muhammed Ali Islam. Mi vjerujemo da je to najodabraniji čovjek koji je došao na zemlju, jel? Vjerujemo. I mi ga volimo, i mi ga poštujemo, i život bi dali za njega. Jel' tako? Pogledajte, Allah kaže u Kur'anu, قُلْ هُوَلَّذِي جَعَلَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةَ قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ. Reci, on je taj koji vam je dao sluh, i vid, i pamet. Allah objavio Kur'an kome? Muhammed a.s. Najveću knjigu, najčasniju knjigu, najsvetiju knjigu. Allah objavljuje najsvetijem insanu, najčasnijem insanu i biću koji je hodao do dunjalu u ovoj zemlji. Muhammed alejhi salatu vesselam. Ali pazite, što Allah u Kur'anu u ovom ajetu prvo spominje sluh, pa onda vid, pa onda pamet. Pazite, kolika je Kur'an čudo od knjigi. Kaže, sluh je spominjen prvo zato što se ti centri za sluh nalazi u prvom dijelu mozga, odnosno glave. Pa je ga Allah spomenuo prvo. Centri za vid se nalazi u negdje u sredini, pa je spomenuo drugu vid. Treće je spomenuo pamet jer se pamet nalazi vamo, to doktori koji je znaju, jel? Ovaj medicinari, negdje u zadnjem dijelu glave. Prva stvar. Druga stvar. Prvo je Allah spomenuo sluh zbog toga što dijete, kad se rodi, jel prvo čuje i vidi? Čuje. Vidi tek nakon 2, 3, 4, 5 mjeseci i to ne vidi jasno. Ali Allah mu je dao sluhu, ono čuje četiri maternice majke. Pa je zato Allah spomenuo prvo, pogledajte Kur'anskog čuda. Šta je? Otkud je to znao Muhammed alejhiselam prije na 600 godina? I kaže, što je još Allah spomenuo prvo sluhu? Ne samo to, nego je kazao, dao vam je sluhu jednina, a dao vam je vidove. Allah spomenuo ove vidove u množini. Što je, kaže, u jedini sluh, a vidovi u množini? Zato sad dok ja pričam, vi se čujete jedno, isto čujete, jel? Dobro, u koga su malo slabiji u sluh, to je druga stvar, ali svi čujete iste riječi, jel tako? I zato je Allah spomenuo u jedini sluh, da jedan je sluh. A gledamo sad svi u istog pravcu. Ne gledamo. Zato je Allah kazao vidovi. Neko gleda u ukoru, tako, neko gleda ovdje, neko gleda gore, neko gleda
knjigi. To je fenomen, braću, naučni fenomen. A kome ga je Allah objavio? Najveće je čudo od čovjeka, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Ne mogu pola naučiti Muhammed alejhi ve sellem. Ne mogu ga skrnaviti u kutu tijelu. Ta silna demokratija. Ta silna Evropa i Zapad koji nam ispraše naš mozak, naš pamet i naš mozak. Pravo na život, pravo na imetak, pravo na ovo, pravo na ono, svetost vjere, sloboda vjere, svetost svetinja vjerskih i ostalo. A oni najveće sileže, najviše danas krvi probiju, oni najviše uzurpiraju imovine, oni najviše žena obeščaste, oni. Što je to? Pa čekaj, kakva je to demokratija? Kaže demokratija, pravo na mišljenje, molim vas. Dobro, u redu. A šta je to mišljenje? Jel se ikad kod pametnog čovjeka smatralo psovanje mišljenje? Jel to mišljenje? A šta je ono što govore o Muhammedu ali slavne psovanje? Pa to nije demokratija. To je demokratija. Demokratija. Kad se psovanje smatralo mišljenje i nakon misalnom imencom? A nama istraše mozak ovam. Dobro, ako je demokratija to, da se može pederastija živiti po gradovima, da se može, ne znam ja, ovaj, onaj različa hoće, da mogu vrijeđati koga hoće. A kako to da je interesantno, ne može musliman kutiti brat do punina hoće? Možemo raspravljati o tome koliko hoćemo, braću, sa našeg teološkog, islamskog stanovišta. Kako to je interesantno da musliman u Francuskom ne mogu napraviti komunare i Švicarskom? Kako je to demokratija kad muslimanke ne smiju obući maramu u Francuskom? Ima li neko od nas da razmišlja na ovaj način? A braćo, kad sjedimo na televizoru, mi ovakve oči izgavimo kad nam one priloge svoje šalju, šeitanske priloge. I zato molim vas, braćo. Opravdavamo sve ovo što se dešava u svijetu. Način na koji muslimane reaguju. Pale, žad, ne opravdavamo, znate zašto? Zato, subhanallah, što se žele pokriti neke druge krupnije stvari, da muslimanima se skrene pažnje. Prva stvar. Druga stvar, pogledajte, digli se ljudi u Bengazi. Tamo napali ambasadu, zahvalili, ubili čovjeka. Tamo. I ko će opet sad te smiriti? Smirit će i muslimanska policija. I ko će se između se biti? Muslimani s muslimanima. Pogledajte. Zato, braćo moja draga, šta treba da radimo? Ne slažemo se s tim. Nije da smo kukavice. Ako treba, životom ćemo braniti Muhammed alejhi selam. Ako treba. Život ćemo da. Ali Allah od muslimana nalaže mudrost. A danas u ovom svijetu i u svijetu nemoći muslimana, smo nemoći. Realno smo nemoći u svakom pogledu. Nije vrijeme da mi dižemo nos na način kako mnogi muslimani misli. Nego šta treba raditi? Kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, zapamtimo braćo. I ovo je rješenje. U hadisu koji bliži imam Dejlem. Edibu evladakum ala telati nisari. Bošnjo, odvoj svoje dijete da voli tri stvari. Tri stvari da voli prije svega. Hubbi Rasulillah. Da voli poslanika. Pričaj o poslaniku, govori o poslaniku, u balku crtani način o poslaniku, govori, tumači mu, pošalji ga da nauči o poslaniku, ali su vatne slava. Druga stvar, hubbi ehli bejti, da voli poslanikovu porodicu njegova slava. Nema čovjeka, braćo, koji kada uzme čitati o životu ashaba i kukova, da suzu ne pusti. I da ne pita sam sebe, gdje sam ja u poslaniku. To treba djeca naučiti tome, da vidiš šta su junaci. Mali Ma'id i Mu'awiz sa 13, sa 7 godina ubijaju najveće dušmane Islama, Ebu Džehla. Ja Allah, poslaniče, daj mi da idem u borbu. Nemoj ti si djete, daj mi da idem u borbu. Mama mi je rekla da se ne smije vratiti dok ne ubijem Ebu Džehla. Djete od 7 godina. E to ne treba učiti našu djecu. I treća stvar,
حب القرآن الكريم، يلي قراءة القرآن، دعوني يوجد القرآن. هايمو براتشو رادم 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 da voli Kur'an. Pa ćemo vidjeti za 20 godina ko će o čemu sve pričati. Vidjet ćeš. Allah, braću, ovo što se dešava u ovom islamskom svijetu, ova revolucija arapska. Ovo nisu podigli ni alimi, ni hođa, ni hađije, nego djeca. Djeca koja su učila prešejhovima i ulemom o islamu. Djeca koja nisu smjela od vjeri učiti u školu, niti, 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 nego privatno, tajno u kuće alima, velikih mudžahida, osvješćivali se, oni su podigli ovo što se dešava sada. Da znate, i tu je način. I druga stvar, kako mi možemo kazniti? Da ne dižemo galam halabu nikad. Mi dobro vidimo da ovom zapadnom svijetu je Bog para. Njihov Bog je para. Pa živi bili ovo od sad. Ako nismo do sad, sebe i vas pozivamo. Bojkotujemo njihove proizvode. Nađe na internetu židovske proizvode. 60 mega kompanija koje od svog godišnjeg prihoda daju izraelskoj državi da kupuje municiju. Ni manje više municiju. Među prvima Coca-Cola. Koliko je nas danas koliko Coca-Cola? Popušilo malo od cigara. To su najveće dvije kompanije koje finansiraju vojnu industriju Izraela. Pozivam vas ja. ولا يعز من عاديت تبارك وتعاليت اللهم انت ربنا لا اله الا انت
خلقتنا ونحن عبدك ونحن على عهدك وبعدك ما استطعنا. نعوذ بك من شر ما صنعنا، نبوء لك بنعمتك علينا ونبوء بذنبنا، فاغفر لنا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا، واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. اللهم يا ولي الإسلام وأهله ثبتنا على الإسلام حقا. إن الله